Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite emisiju Puls grada. Na početku pregled najvažnijih vijesti. U Republici Srpskoj danas brojna reagovanja povodom podizanja optužnice protiv predsjednika Srpske Milorada Dodika i VD direktora službenog glasnika Srpske Miloša Lukića. Dodik je danas istakao da je optužnica sramna i da predstavlja političko nasilje. Iza svega zapravo stoji sila iza koje stoji američki ambasador u BiH koji pokazuje svoju srbofobiju, rekao je Dodik na današnjoj konferenciji za novinare u Banja Luci. Istakao je da ne postoji zakon prema kojem ovakva optužnica može biti podignuta i poručio da će pokrenuti tužbu protiv tužioca zbog zloupotrebe službenog položaja. Danas je prvi radni dan tima Republičke uprave civilne zaštite Srpske u Sloveniji, a vršilac dužnosti direktora civilne zaštite Republike Srpske Milan Novitović rekao je da tim svojim kvalitetom može da odgovori zadacima koji ga očekuju. Tim od 12 ljudi sa 6 vozila otputovali su juče u Sloveniju gdje će učestvovati u saniranju štete nastale od katastrofalnih poplava koje su zadesile ovu zemlju. U Sloveniju će stići i dvije radne mašine neophodne za raščišćavanje terena. U selu Goraždevac kod Peći na Kosmetu danas je obilježeno 20 godina od zločina nad srpskom djecom na rijeci Bistrici, gdje su albanski teroristi ubili Ivana Jovovića i Panteliju Dikića. Liturgiju za upokojene i parastos u crkvi rođenja Presvete Bogorodice služio je njegovo preosveštenstvo vikarni episkop Novobrdski Ilarion. Poslije parastosa rodbina stradalih dječaka položila je cvijeće i prislužila svijeće kod spomenika Dakiću i Jovoviću na grobljima u gornjem i donjem dijelu Goraždevca. U napadu zločinaca 13. avgusta 2003. godine rafalima iz automatskog oružja ubijeni su Ivan Jovović i Pantelija Dakić, dok su 4 njihova vršnjaka teško ranjeni. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Proslavljena krsna slava hrama Svete Matije Angeline u Tilavi. U istočnom Novom Sarajevu održan Dan ritma i plesa. Ekipa Perov iz Likovci pobjednik 4. turnira u basketu u Podgrabu. Tradicionalni 10. memorijalni turnir Jovo Sikima okupio 18 klubova. Svetom arhijerejskom liturgijom koju je služio njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dabrobosanski Hrizostom i lomljenjem slavskog kolača danas je obilježena slava hrama Svete Matije Angeline u naselju Tilava u istočnom Sarajevu. Nakon svete arhijerejske liturgije koja je služena povodom hramovne slave Svete Matije Angeline u Tilavi, njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dabrobosanski Hrizostom istakao je u prigodnoj besjedi da je Sveta Matija Angelina bila hrabra žena koja je prolazila kroz mnoga iskušenja, ali koja je nisu pokolebala u vjeri Hristovoj. Kad danas njene molitve, njeni blagoslov bude sa nama svima koji smo se danas sabrali u ime Gospodnje, a i u njeno ime, jer od nje uvijek možemo mnogo toga da naučimo. Prije svega, tu posvećenost jednoj porodici, jednoj ljubavi, velikom dijelu, da neko se toliko posveti danas u ova vremena, to je čak nesvatljivo. Međutim, kao što je bila Ruta u Starom Zavetu, tako je upravo i Angelina u srpskom rodu poslužila upravo na jedan način da se potpuno posvjetila čovjeku, narodu, a time i samom Bogu. Jer ko voli čovjeka, voli Boga. Ko ne voli čovjeka, ne voli tajni Boga. Jer kako može da voli Boga kojega ne vidi svojim fizičkim očima, a da ne voli čovjeka koji je slika Božija tu pored sebe? E, upravo to je saznala i razumjela majka Angelina, da je upravo tu ljubav koju je prema Bogu imala podijelila upravo sa ljubavlju prema svom slijepom mužu Stefanu Brankoviću, prema svojim sinovima, svojih kćeri, ali prema cijelom rodu srpskom.
Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Jovan Katić istakao je da je hram u Tilavi postao mjesto duhovnog okupljanja stanovnika opštine Istočno Novo Sarajevo i da je iz godine u godinu mjesto saborovanja velikog broja vjerujućeg naroda. Raduje me prije svega činjenica da je iz godine u godinu kako i raste hram, da tako i raste broj vjernika iz ovoga mjesta, ali iz cijele opštine Istočno Novo Sarajevo koje dolaze, koji posjećuju ovaj hram, koji se mole u ovome hramu. I opština Istočno Novo Sarajevo je bila dosta prisutna od samog početka gradnje ovoga hrama, uložila značajna sredstva. Jedan od najvećih donatora je sigurno opština Istočno Novo Sarajevo i naravno da ćemo biti u budućnosti prisutni ovdje do konačnog završetka kako hrama, tako i manastirskog konaka, i tu smo financijski prisutni. Ovoj godine planiramo uz podršku završetku manastirskog konaka da krenemo u izgradnju i ograde oko samoga hrama, oko manastirskog konaka, sljedeće godine da krenemo u vanjsko uređenje i sve do onoga trenutka dok u potpunosti ne završimo sve one radove koji se tiču hrama Svete Angeline, ali isto tako smo prisutni sve oni hramovi opštine Istočno Novo Sarajevo gdje dajemo značajnu podršku za izgradnju tih hramova. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić podsjetio je na avgust 2012. godine kada su osvještani temelji hrama Svete Mati Angeline u Tilavi i naglasio da hram danas nakon 11 godina stoji kao svetionik okupljanja i jedinstva pravoslavnih vjernika i srpskog naroda. Mjesto koje ima ovakvu crkvu, koje okupi ovoliki broj naroda, sigurno je mjesto koje živi, koje se ne prepušta zaboravu i ne prepušta se, ne daj Bože, nekim negativnim trendovima. Danas, evo, 23. godine vidimo zaista veliki broj vjernika, ne samo ljudi koji žive ovdje, ne samo ljudi koji vode porijeklo odavde. Malo prije sam razgovarao sa ljudima koji su ovdje gosti, koji su došli na poziv, koji su oduševljeni i zaista treba odati priznanje prije svega svim dobrim domaćinima ovog kraja, koji su dali zemljište za izgradnju hrama, oni koji su pokrenuli inicijativu. Zahvali se sveštenstvu Srpske pravoslavne crkve, njegovom preosveštenstvu mitropolitu Hrizostomu, koji u kontinuitetu pruža podršku daljem razvoju ove lokacije. Kao što vidite, pravi se i manastirski konak. Ovdje će vrlo brzo biti jedan manastirski kompleks u kojem će dominirati crkva Svete Angeline i bit će na ponos svim domaćinima ovog kraja, ali i na ponos opštine Istočno Novo Sarajevo i grada Istočno Sarajevo. Temelji hrama Svete Mati Angeline osvještani su 2012. godine, a zemljište za gradnju darovali su Sava Škrba i njegov stric Mirko. Prepodobna Mati Angelina bila je žena slijepog srpskog despota Stefana Brankovića, koja se nakon smrti muža zamonašila i posvetila izgradnji crkava i manastira. Njene čudotvorne mošti počivaju u manastiru Krušedol zajedno sa moštima muža i sinova Maksima i Jovana. U okviru manifestacije Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu na Trgu Republike Srbije sinoć je održan Dan ritma i plesa. Uz opštinsku upravu organizatori su bili Klub ritmičke gimnastike Buba Mara i Udruženje umjetnika Art Corner. Sinoć je na Trgu Republike Srbije organizovan Dan ritma i plesa u okviru manifestacije Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu. Svi posjetioci uživali su u sjajnim koreografijama djevojčica iz Kluba ritmičke gimnastike Buba Mara i Udruženja umjetnika Art Corner. Male Buba Mare, osim što su slatke i simpatične, veoma su talentovane i svestrane. Izvešću individualnu vježbu koju sama nastupam. Omiljeni dio mi je vježbe kad radim premet. Prvo radim ravnotežu, radim premet. Jesi do sada bila na nekim takmičenjima i šta si osvajala do sada? Da, osvojila sam dva druga mjesta, četiri druga i dva treća mjesta, mislim, i tri prva. Trener u klubu ritmičke gimnastike Buba Mara Dajana Cerovina ističe da su članice ovog kolektiva drugu godinu uzastopno dio Ljeta u Istočnom Novom Sarajevu. Djevojčice će nastupiti u individualnim nastupima, u grupnim vježbama i u duo vježbama. Uz muziku, naravno, sa rekvizitima i bez rekvizita. Mi smo sada na ljetnoj pauzi juli-avgust, ali već polovinom avgusta krećemo sa pripremama kondicionim. Početkom septembra ulazimo u dvoranu. Pripremamo i prvi naš turnir ovdje u Istočnom Sarajevu, tako da će publika moći da nas gleda 30. ako Bog da septembra i 1. oktobra ovdje u dvorani Srbija. Osim svima dragih bubamarica iz Istočnog Sarajeva, u Danu ritma i plesa učestvovale su i djevojčice iz Udruženja umjetnika Art Corner i naravno oduševile sve prisutne.
Danas nas je malo manje jer je ljeto, ljetni raspust je, 30-ak djevojčica je ovdje zajedno iz Sarajeva i istočnog Sarajeva. Već treću godinu nastupamo na festivalu Ljeto u istočnom Sarajevu i stvarno nam je čast što nas svake godine pozivaju. Večeras ćemo se predstaviti sa 13 numera različitih. Imamo starije djevojčice i mlađe djevojčice. Dan ritma i plesa organizovan je u okviru manifestacije Ljeto u istočnom Novom Sarajevu, a portparol opštinske uprave Katarina Katić kaže da je za sve posjetioce pripremljen bogat program. Svi posjetioci će imati priliku da uživaju u divnim plesnim koreografijama koje su za njih spremile talentovane balerine i plesačice. Ono što želim da naglasim jeste da želimo da ovom manifestacijom promovišemo zdrav život i bavljenje sportom i da djeci od malih nogu pokazujemo koje su prave vrijednosti i ono što treba da slijedi. Ples je svakako bitan zbog držanja tijela, fleksibilnosti, zatim zbog jačanja muskulature i mišića. Ples je bitan i zbog druženja, želimo djecu da odvojimo od interneta i mobilnih telefona, da se što više bavi fizičkom aktivnošću i sportom. Manifestacija Ljeto u istočnom Novom Sarajevu biće nastavljena večeras koncertom regionalne muzičke zvijezde Vlada Georgijeva na Trgu Republike Srbije. U nastavku emisije i nekoliko sportskih aktuelnosti. Ekipa Perov iz Likovci pobjednik je četvrtog turnira u uličnom basketu u Podgrabu, a najboljim igračem turnira proglašen je Rajko Gutalj iz pobjedničke ekipe. U okviru turnira organizovano je i humanitarno takmičenje u šutiranju za 3 poena, kao i revijalni mečevi veterana i djece. Ekipa Perov iz Likovci imala je više koncentracije, znanja i sreće i slavila je u neizvjesnom finalu turnira u uličnom basketu u Podgrabu protiv momaka iz ekipe Kafanica. Konačan rezultat glasio je 18:17, najboljim igračem turnira proglašen je Rajko Gutalj iz pobjedničke ekipe. Za Perove Zlikovce, osim Gutalja, nastupili su još braća Danijel i Radomir Rebić i Vuk Kusmuk. U okviru turnira odigrani su i revijalni mečevi veterana i djece. Bilo nam je prelijepo, došli smo ovdje da se zabavimo i da iskušimo, da vidimo da li ćemo da pobjedimo. Naravno, svi smo dobili medalje i zahvalnice. Bilo nam je mnogo lijepo, družimo se, imamo društvo i tako. Dakle, ljubav prema basketu? Pa ljubav je od malih nogu, a inače mi stalno se ovdje okupljamo, zajedno igramo na ovom košu i eto. Jel dobar teren? Pa veoma dobar teren. Koliko vas je danas bilo? Pa bilo nas je 3 ekipe, po 7 učesnika i tako. Sljedeće godine ćete se prijaviti? Naravno da planiram, zato što je ovo meni jedna lijepa veoma uspomena i nekako ovo je mnogo lijep događaj i volila bi da to ostane tako ako se uvijek bude održavalo, da uvijek tu dolazim. Jedan od organizatora turnira, Đorđe Gluhović, ističe da je zadovoljan kako je sve proteklo, kao i da je turnir u Podgrabu iz godine u godinu sve bolji i konkurentniji. Što se tiče same organizacije, mislim da je organizacija ove godine bila i itekako uspješna, da smo privukli veliki broj majstora basketa i da smo privukli dosta publike, što iz Podgraba, Pala, toliko iz okolnih opština grada istočno Sarajevo. Primijetio sam da je ove godine broj publike itekako poraslo interesovanje za ovim sportom i za sportom uopšte u ovoj mjesnoj zajednici. Trudimo se da svake godine podižemo nagradni fond, da uključimo mališane i veterane, našu omladinu da se bavi sportom i da organizacija bude na što većem nivou svake godine. Ove godine smo imali nagradni fond u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka. Pobjednika očekuje nagrada od 700 konvertibilnih maraka, a drugo plasiranu ekipu 300 konvertibilnih maraka. Generalni pokrovitelji turnira bili su opština Pale i turistička organizacija Istočno Sarajevo, a predstavnici ovih ustanova ističu da su ponosni jer su se Pale u posljednje vrijeme nametnule kao opština basketa. Vidite, ovdje smo uložili određena sredstva u ovu sanaciju terena i najvjerovatnije ćemo iduće godine dodatno da uložimo, da pored
tribina i ograde koje smo uradili, dodatno popravimo ovu podlogu, eventualno nešto još uložimo u školu, što definitivno treba da premjesti odgovarajuće sportske događaje i ova područja mimo samog centra Pala, znači i Podgrab i Mokrovo i sva ova područja koja gravitiraju opštine Pale, i možemo reći da smo sa ovim turnirom uspjeli sigurno u potpunosti i nema dileme da će on biti dio tradicije i želim da Podgrapčani uživaju u njemu, a i svi oni drugi koji dolaze sa dobrom namjerom da uživaju u dobrom basketu. Mi smo druge godine kao turistička organizacija jedni od pokrovitelja zajedno s opštinom Pale. I drago nam je što stvarno turnir raste iz godine u godinu i što se tiče nagradnog fonda i organizaciono i po broju ekipa, po broju učesnika, po broju posjetitelja. Tako da jedna lijepa manifestacija i dokaz da je opština Pale i grad Istočno Sarajevo grad sporta, a na prvom mjestu mislimo da je grad basketa, obzirom da je opština Pale odnedavno ima i šampiona Republike Srpske u basketu 3-3. U okviru turnira organizovano je i humanitarno takmičenje u šutiranju za 3 poena. Pobjednički tandem činili su Stefan Kojić i Mladen Jokić, a sav prikupljeni novac bit će preusmjeren za liječenje našeg sugrađanina Predraga Krsmanovića. Na terenu u Topliku u toku je 10. memorijalni turnir Jovo Sikima. Organizator trodnevnog takmičenja je sportski klub Tempo, a na ovoj sportskoj manifestaciji učestvuje 18 klubova i škola fudbala sa ukupno 30 ekipa. Na 10. memorijalnom turniru u futsalu Jovo Sikima ove godine nastupaju mališani 2014., 2015. i 2016. godište. Organizator turnira Aleksandar Škrba istakao je da s ponosom organizuju turnir već 10 godina u čast bivšem fudbaleru Slavije i po mnogima jednom od najtalentovanijih fudbalera našeg grada koji nas je prerano napustio. Jovo Sikima je čovjek koji je naš komšija, koji je živio 500 metara od ovoga mjesta. On je iznenada preminuo u svojoj 36. godini. Bio je vrhunski fudbaler i bio je jedan dobar čovjek. Na turniru u Tilavi stigle su ekipe iz cijele Sarajevsko-Romanijske regije, ali i ostalih krajeva Bosne i Hercegovine. Iako je svima imperativ pobjeda, ipak kažu da je najbitnije druženje i upoznavanje djece kako sa kolegama iz različitih klubova, tako i sa fair play igrom. Utakmice su bile predobre jer ja shvatam da smo mi najbolja ekipa, a ova ekipa je dobra Tempo i ja se nadam pobjedi. Dolazimo ovdje na turnir na poziv mog velikog prijatelja Aleksandra Škrbe, odmah bi se zahvalio na gostoprimstvu i na svim ovim uslovima i svaki put se vrlo rado odazvat na ovom turniru. Rezultat što se tiče dosta zadovoljavajući, 3. mjesto smo osvojili. Bitno je da se niko nije povrijedio, da su se družili, da su se djeca upoznali, da se širi prijateljstvo i da se nastavimo družiti u narednim godinama. Za učesnike polufinala svih uzrasta na turniru obezbijeđene su prigodne nagrade. Jovo Sikima rođen je 1975. godine u Sarajevu. Još kao dječak prve fudbalske korake napravio je u dresu željezničara na Grbavici, odakle je otišao za Srbiju. Nastupao je za nekoliko klubova, a po njegovom mišljenju najbolje partije pružao je u Beogradskoj Zvijezdari. Po povratku odlične partije pružao je i u fudbalskom klubu Slavija. Preminuo je iznenada od srčanog udara 3. januara 2012. godine. Pred kraj emisije i dvije aktuelnosti iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Više desetina čamaca sa nekoliko stotina učesnika učestvovalo je na današnjoj regati Drinski slalom koja je startovala u Fakovićima kod Bratunca. Osim učesnika iz Republike Srpske i Srbije, učesnici regate bili su i državljani Austrije i Švedske. Za sve učesnike 16. Drinskog slaloma, kao i za sve goste, organizovan je zabavni program Roštilj i druženje na rajskoj plaži. Organizator regate je turistička organizacija, a pokrovitelj opština Bratunac. Za one koji više uživaju u ribolovu nego u plovidbi, Sportsko ribolovno društvo Drina iz Bratunca danas je organizovala i 23. škobaljijadu na uređenoj stazi pored Drine u Polomu.
A u Rogatici će sutra početi višednevna manifestacija Preobraženjski dani koja se održava povodom obilježavanja dana i krsne slave opštine Preobraženja Gospodnjeg. Od sutra pa sve do slave opštine biće organizovan niz različitih kulturnih, sportskih i duhovnih manifestacija na praznik Preobraženja Gospodnjeg u subotu 19. avgusta u hramu Svete Trojice u Rogatici biće služena sveta liturgija i obavljen obred lomljenja slavskog kolača, organizovana litija od crkve do zgrade opštine i polaganje vijenaca poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata u spomen sobi. Puls grada je završen. Hvala vam za pažnju i ugodno večer.